Za razliku od nekih proteklih godina, kada je javno komunalno preduzeće Vodovod imalo znatnih problema s naplatom svojih usluga, trenutna situacija u tom segmentu poslovanja dosta je dobra. U Vodovodu kažu da je to prije svega zahvaljujući razumijevanju potrošača koji su svjesni da bez redovnog plaćanja usluga preduzeće neće moći normalno raditi i da će time u pitanje doći kvalitet i redovnost isporuke vode. Naša naplata je preko 90%, imamo oko 3% socijalnih slučajeva, tako da oni 4-5% građana koji ne razumiju ovo o čemu sad govorimo, zakon o obligacijnim odnosima nas kaže da moraju biti utuženi i na taj način će i oni morati platiti. Dakle, svi korisnici vodu moraju platiti, jer bez plaćanja vode i redovnog plaćanja naših usluga nema ni ovog preduzeća. Dakle, mi moramo funkcionisati, nabavljati materijal, plaćati struju, plaćati gorivo, plaćati repromaterijal i tako dalje. Dakle, mi moramo funkcionisati, a pošto nismo budžetski korisnici, dakle, moramo se sami iz naplate finansirati. Mujekić naglašava da je u zadnje vrijeme prisutna pojava krađe vode, to jest korištenje vode mimo vodomjera. Toj nezakonitoj pojavi preduzeće će, kaže, stati u kraj jer je formirana ekipa radnika koja obilazi područje općine i koja će utvrditi ko neovlašteno troši vodu. U zadnje vrijeme pojačana je ta neovlaštena potrošnja gdje građani, nesavjesni građani zloupotrebljavaju to, dakle uzmeju, rade priključke za određene potrošače, štale, zalijevanje i tako dalje prije brojila. Međutim, mi smo formirali jednu ekipu i bit ćemo stvarno rigorozni, jer nije pošteno ni prema komšijama, a ni prema ovom preduzeću da neko ima neku besplatnu uslugu, da mu komšija plaća i tako dalje. Od projekata koje u cilju unapređenja sistema vodosnabdijevanja u našoj općini u ovoj godini planira realizirati preduzeće Vodovod, svakako treba izdvojiti saniranje zona sa slabijim pritiscima vode.